Poštovani gledaoci, dobar dan. 16 časova i 30 minuta, vrijeme za novu informativnu emisiju. Ovo su vijesti dana. Mijanović, ni u jednoj odluci, pa ni u ovoj danas nema politike. Vjernici katoličke vjeroispovijesti proslavljaju Božić. Nevesinje, u petak kraj ovogodišnjih zasjedanja odbornika. Udruženje Oaza, cilj radionice edukacija trgovaca. Zbog odluke da bude premješten u nemedicinski sektor Doma zdravlja, dr. Saša Borjan jutros je pocijepao diplomu pred novinarima. Ovakav čin zatekao je direktora ove zdravstvene ustanove, Vasu Mijanovića, koji je istakao da je čudno da neko na ovakav način reaguje na unapređenje. Bez ikakvog obrazloženja, juče sam otpušten iz službe hitne medicinske pomoći i raspoređen u nemedicinski sektor. Ovim riječima jutro se novinarima obratio dr. Saša Borjan, inače i odbornik PDP-a u Skupštini grada Trebinja. Kaže da je odluku zatekao na radnom stolu. Evo, ovo je moja diploma, evo možete da snimite. 7 godina sam studirao, 9 godina radio u hitnoj pomoći, 2,5 godine sam bio njen načelnik i ona ne vredi apsolutno ništa, evo možete da to vidite. Ubrzo je stigao ekspresan odgovor iz menadžmenta Doma zdravlja. Direktor ove zdravstvene ustanove Vaso Mijanović rekao je da on kao rukovodilac odgovara za sve svoje odluke, uključujući i ovu vezanu za doktora Borjana, za koju kaže da nije uključivala nikakvu politiku. Mijanović je objasnio da će se u službi hitne medicinske pomoći, povratkom specijalizanta adekvatne struke, stvoriti problem sa viškom zaposlenih. Odlaskom jednog radnika u penziju u službi kvaliteta otvorio se prostor za prijem novog, a upravo na to mjesto raspoređen je dr. Borjan. Mijanović je objasnio da je u potpunosti ispoštovana zakonska procedura, te da je imao namjeru da na najbolji način riješi problem viška zaposlenih, ali da je ovo trebao da bude napredak u karijeri doktora Borjana. Jeste u pitanju nemedicinska služba zato što nema direktan kontakt s pacijentima, ali je služba koja je jako bitna za funkcionisanje rad ustanove, odnosno radnik u toj službi, koordinator kvaliteta je direktni saradnik, najbliži saradnik direktora ustanove i radi na praćenju kvaliteta ustanove, radi na internim provjerama svih zaposlenih ustanovi, radi na internim procedurama, kompletnim na internim obukama, radi na sigurnosti zdravstvenih usluga i to je čovjek kojeg sam ja zamislio da bude moj prvi saradnik. Mijanović je istakao da se radi o privremenom rješenju kojih je bilo više od 40 u ovoj zdravstvenoj ustanovi tokom ove godine. On je objasnio da sada po sistematizaciji svi doktori medicine imaju isti koeficijent i istu osnovnu platu, zbog čega ne može biti govora o tome da je bilo koji ljekar obezvrijeđen. Ono što je nažalost tragedija je da prije dogovora sa poslodavcem i s direktorom, ako je bilo nekog zadovoljstva na rješenju, postoji pouka o pravnom lijeku, postoji mogućnost da neki zaposleni, ako nije zadovoljan mojom odlukom ili odlukom bilo kog direktora u ovoj republici, dođe pa razgovara, ali ovdje se otrčalo prvo kod novinara, a ne kod direktora koji ovdje sjedi i prima sve zaposlene lagano bez bilo kakvog čekanja ili bilo kog našeg nezadovoljnog građana ili zadovoljnog, nije ni važno. Znači tu sam uvijek na raspolaganju 7 do 15 časova i ako je bilo nekih nejasnoća mogao je da dođe kod mene i da razgovaram, a ne da odmah iskoristi taj neki moment. Ja imam problem sa njim, on ne dolazi nijednog trenutka od kad sam ja direktor ustanove od 1. marta, nijednom nije došao kod mene kao direktora ustanove da se obrati za bilo kakav problem ili bilo kakvu nejasnoću koju ima ako sposla, nego koristi poziciju odbornika da delegira tamo probleme, pa onda se pretvori iz skupština grada u neki cirkus da ja moram da odgovaram mom radniku s kojim mogu da sjednem svaki dan i porazgovaram, vi mene poznaju, mislim radnici me poznaju, mogu svi doći do mene, vi u gradu, evo i vi novinari sretnete me po 100 puta na ulici, možete me i pitati ako vam nešto nije jasno. Nijednom nije našao za shodno da dođe kod direktora ustanove da se dogovori ako imamo neki problem. Mijanović je zaključio da je mnogo važnije da se priča o onome što je napravljeno u Domu zdravlja, za razliku od 2016. kada je bilo planirano negativno poslovanje od 1 000 000 maraka, došlo se do toga da je u 2019. godini planiran plus od 180.000 konvertibilnih maraka.
Pripadnici policijske uprave Banja Luka jutro su priveli Davora Dragičevića. Načelnik sektora krim policije policijske uprave Banja Luka potvrdio je da je Dragičević uhapšen jer mu policija juče nije mogla uručiti poziv za saslušanje. Hapšenje je uslijedilo zbog odbijanja poziva i krivičnog djela ugrožavanja bezbjednosti, objasnio je Novković. Ranije su iz policijske uprave Banja Luka potvrdili da su njihovi policijski službenici pod nadzorom Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka priveli jutros lice DD u Banja Luci u cilju dokumentovanja krivičnog djela ugrožavanja sigurnosti. Davora Dragičevića su jutros u pratnji tri policajska vozila dovezli u policijsku upravu Banja Luka. Dragičević je pokušao da pobjegne automobilom kroz centar grada, ali je ubrzo priveden u policiju. Mediji pišu da je prilikom privođenja uzvikivao da su policajci ubili Davida. Ubrzo je pred policiju došla i hitna pomoć. Tužilaštvo je prije nekoliko dana protiv Davora Dragičevića i još 19 osoba podnijelo krivične prijave zbog okupljanja ispred Narodne skupštine Republike Srpske 17. decembra u vrijeme održavanja posebne sjednice. Nakon jutrošnjeg privođenja Dragičevića u policijsku upravu su se sami počeli prijavljivati i ostali kako bi dali izjavu. Republika Srpska prva je u Bosni i Hercegovini sprovela izborne rezultate te konstituisanjem vlade i usvajanjem budžeta i programa ekonomskih reformi pokazala da se formiranje vlasti može odvijati brzo i efikasno, istakla je danas u Banja Luci predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović tokom razgovora sa ambasadorom Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Petrom Ivancovim. Sagovornici su razmijenili mišljenje o aktualnoj političkoj i ekonomskoj situaciji u Srpskoj i Bosni i Hercegovini s akcentom na formiranje vlasti nakon proteklih opštih izbora, saopšteno iz kabineta predsjednice Cvijanović. Kako je navedeno, Srpska, kao i u prethodnom periodu, prednjači u odnosu na ostale u Bosni i Hercegovini, te očekuje da će što prije biti pristupljeno procesu formiranja vlasti na svim nivoima u BiH. Cvijanovićeva je informisala Ivancova o pripremama za obilježavanje Dana Republike 9. januara, koji će biti obilježen svečano i dostojanstveno pod sloganom Ponosna i vječna. Ona je zahvalila Ruskoj federaciji za odličnu saradnju sa Republikom Srpskom za vrijeme njenog mandata kao i predsjednika vlade, te izrazila uvjerenje da će visok stepen saradnje biti nastavljen. Ruskog ambasadora primio i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, te predsjednik vlade Srpske Radovan Višković, kao i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Vjernici koji vrijeme računaju po gregorijanskom kalendaru danas proslavljaju Božić, najradosniji hrišćanski praznik. U katedrali rođenja Blažene Djevice Marije uz prisustvo vjernika Božićnu misu u Trebinju služio je Don Ivo Šutalo. Misi su pored katoličkih vjernika prisustvovali i starješina sabornog hrama u Trebinju Mladen Žulović kao i zamjenik gradonačelnika Mirko Ćurić. Čestitajući praznik rođenja Isusa Hrista svim ljudima katoličke vjeroispovijesti, trebinski župnik Don Ivo Šutalo poručio je da nas je Gospod blagoslovio životom u zajednici i dodao da je naša misija na zemlji da širimo Božju riječ i volimo jedni druge. I od srca s ovoga mjesta iz ove crkve čestitam svim katolicima koji žive u Trebinju, naravno i svim ostalima, ali u prvom redu ovdje ovima u katedralnoj župi u Trebinju. Isto tako želim naglasiti i napomenuti da je naš život u Trebinju zajednički i zaista novorođeni Isus, vjerujem, želi da mi ovdje u ovom gradu živimo puni radosti, puni mira, puni međusobnog razumijevanja, puni međusobnog prihvaćanja i puni međusobnog poštovanja. Misi su, pored katoličkih vjernika, prisustvovali i starješina sabornog hrama u Trebinju Mladen Žulović, vršila s dužnosti gradonačelnika Trebinja Mirko Ćurić i predstavnici gradske uprave. Ćurić je u prvom redu čestitao praznik svim sugrađanima koji Božić proslavljaju po gregorijanskom kalendaru i dodao da uvijek trebamo biti tu za sve sugrađane, bez obzira na vjeru, naciju ili mjesto rođenja. Opcija koja je nama i ovdje priličnija je da nam je darovano da živimo u zajedništvu i to svakako podržavamo, znači bez obzira na vjeru, na naciju, na boju kože, kao što je rekao, mi trebamo da poštujemo jedni druge. Tako isto kao što i oni dolaze na naše praznike i čestitaju, tako isto i mi trebamo da ispoštujemo, znači sve one ljude koji su dobre, koji imaju dobre namjere i bez obzira, opet govorim, koje su vjere i nacije, mi smo tu da podržimo i da živimo zajedno, da dijelimo i dobro i zlo.
prije svega sugrađanima, onda i svim onima koji danas slave Božić, čestitamo Božić i nastupajuće praznike i novu godinu i da provedu u miru i blagostanju. Znači prije svega u svojim krugovima, u svojim porodicama, onda i sa nama. Za vjernicu Vesnu Ćorović ovaj dan je najradosniji i najljepši praznik. Iz katedrale Blažene Djevice poslala je poruku mira i božićne čestitke. Mnogo mira, zdravlja, sreće, veselja, kao i svaka poruka Božića i ova ista za sva vremena, jedinstvena, vječna. Isus je uvijek tu da poruči ljudima da se vole, da se poštuju, uzajamno podržavaju, pomažu. I on je sam bio takav i to nas uči i zato se okupljamo oko njega i njegova poruka je uvijek jedinstvena, sve vremena, sve vječna, poruka mira, poruka ljubavi. Moramo u sebi imati poruku, tu poruku njegovat, razvijat, da uvijek živimo u miru i ljubavi sa svim ljudima. Božić po julijanskom kalendaru proslavlja se za 13 dana. Slave ga vjernici Srpske i Ruske pravoslavne crkve, Jerusalimska patrijaršija i Sveta Gora. Udruženje građana Oaza iz Trebinja koje se bavi zaštitom prava potrošača u okviru projekta Jačanje svijesti o pravima potrošača je izradio novi materijal sa ciljem informisanja trgovaca o pravima potrošača i postupanjima u pogledu rješavanja potrošačkih prigovora. Materijal izrađen za ovu radionicu sadrži informacije koje su obrađene kroz sljedeće teme: izgradnja odnosa sa potrošačima, komunikacija sa potrošačima, osnovna potrošačka prava, koraci rješavanja potrošačkih prigovora. Sadržaj je rezultat iskustva i dugogodišnjeg rada Udruženja potrošača Oaza kao i elemenata Zakona o zaštiti potrošača. Direktorica ovog udruženja Nedeljka Ilić napominje da je cilj ove radionice prvenstveno edukacija trgovaca kako treba da postupaju u slučaju potrošačkih prigovora. Kroz projektne aktivnosti smo imali 4 radionice upravo sa trgovcima, znači u njihovim prodajnim objektima smo radili radionice gdje smo ih edukovali upravo o pravima potrošača, o načinu postupanja komunikacije prve sa potrošačima kao i postupanja u slučaju prigovora. Nažalost, naši podaci govore da rijetko imamo situaciju da pružaoci usluga daju mogućnost potrošačima za reklamaciju, odnosno za prigovore i da popune knjigu reklamacija. To je jedan od problema sa kojima smo se susretali na terenu. Znači, trgovci su dužni u svakom trenutku, kao što im i inspekcijski organi nalažu, da na svojim pultovima imaju knjigu reklamacija, utisaka i prigovora, ali nažalost rijetko kad smo naišli na knjigu reklamacija. Kao najveći problem pokazalo se nepoznavanje prava potrošača. Ilić ističe da je ova radionica naišla na veoma pozitivne kritike trgovaca kojima je potrebno više ovakvih edukacija kako bi uspješno prevazišli probleme u odnosu sa potrošačima. Ljubica Čolović, pomoćnik ombudsmena za zaštitu potrošača u Bosni i Hercegovini, napominje da ova institucija prima mnogo žalbi na godišnjem nivou koje se odnose na sektor trgovine. Najbrojnije su žalbe zbog nepridržavanja prodajnih cijena proizvoda, neusklađenosti cijena na kasi i na polici, te neizdavanja fiskalnih računa i slično. U većini slučajeva veliki je broj zaista žalbi, znači veliki broj, znači na godišnjem nivou, možda na sektor trgovine. Od ukupnog broja žalbi, recimo 500 žalbi na godišnjem nivou, možda na sektor trgovine odnosi se možda 300 žalbi. Nekada trgovac postupi odmah, otkloni povredu prava na osnovu samog zahtjeva ombudsmena, odnosno preliminarnog zahtjeva za izjašnjenje. Znači sve žalbe se rješavaju na osnovu pravila postupanja po žalbama potrošača. Znači ukoliko institucija ombudsmena ocijeni da je žalba opravdana, suprotno, odnosno protivnoj strani, šalje zahtjev za izjašnjenje. Na navode žalbe. Pravilnik zaštite potrošača nalaže obavezu trgovcu i potrošaču da isti poznaju i pridržavaju se pravila kako bi broj žalbi bio smanjen, a odnos trgovac-potrošač postao bolji.
Nevesinski odbornici u petak 28. decembra završavaju ovogodišnja zasjedanja. Na dnevnom redu sjednice su prijedlog budžeta za 2019. godinu i program rada opštinskog parlamenta. Odbornici bi trebalo da utvrde nove cijene komunalnih usluga i visinu stope poreza na nepokretnosti. Na posljednjem ovogodišnjem zasjedanju Skupštine opštine Nevesinje, koje je zakazano za petak 28. decembra, odbornici bi trebalo da usvoje konačnu verziju budžeta za narednu godinu. Nacrt budžeta usvojen je na prošloj sjednici opštinskog parlamenta, a nakon toga je provedena i javna rasprava. Prijedlogom budžeta za 2019. godinu prihodi i rashodi projektovani su na iznos od 8 milijuna 237 hiljada maraka, što je približno na prošlogodišnjem nivou. Odbornici bi na 22. redovnoj sjednici trebalo da utvrde program rada Skupštine opštine i visinu stope poreza na nepokretnosti za 2019. godinu, te daju saglasnost na cijene komunalnih usluga. Na dnevnom redu sjednice je prijedlog odluke o visini vrijednosti nepokretnosti po zonama na teritoriji opštine Nevesinje i izvještaj o radu savjeta mjesnih zajednica. Pred odbornicima će se naći i prijedlog odluke o pristupanju izradi regulacionog plana Sopilja i prijedlog odluke o usvajanju regulacionog plana Crkva Svetog Ilije sa grobljem na Morinama. Sjednica počinje u 9 časova. Nije tačno da smo blizu rješenja, to u Trumpovom pismu ne postoji, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Daleko nam je i dijalog, a kamoli sporazum, naglasio je predsjednik. Vučić je rekao da je lično prisustvovao svim susretima sa predstavnicima NATO-a, da je prilikom potpisivanja briselskog sporazuma upravo tražena garancija da na sjever Kosova neće dolaziti policijska jedinica ROSU, jer tada i nije bilo drugih jedinica te vrste, niti se pominjalo formiranje vojske. Naš dogovor sa NATO-om je upravo formiran na neprisustvu ROSU na sjeveru. 500 puta sam to ponovio pred Catherine Ashton, išao u zgradu NATO-a i dogovorili smo da nema naoružanih formacija sa drugim cijevima sa naglaskom na ROSU, rekao je on. Predsjednik Srbije izjavio je da je gledao najnovije istraživanje koje pokazuje da građani u posljednja dva mjeseca imaju najveće povjerenje u vlast ikad do sada i dodao da je spreman sve to da izgubi da bi obezbijedio mir i povjerenje našoj djeci i kompromis za Kosovo. Jedino rješenje vidim u dijalogu sa Prištinom. Bolje da mi pronađemo rješenje nego da katastrofalno rješenje pronađe nas, rekao je Vučić. Predsjednik Srbije izjavio da je za postizanje kompromisa sa Prištinom potrebno mnogo energije, truda i želje, pa i da se žrtvuju vlastite karijere kako bi se obezbijedila budućnost naše djece. Govoreći o mogućnostima nastavka dijaloga, Vučić je rekao da je samo potrebno da Priština ukine takse i da će dijalog biti nastavljen. Do nove godine neće povući takse od 100% na srpsku robu, ali će Srbija na sve moguće načine pomoći svom narodu da žive koliko toliko dobro. Srpski narod na Kosovu i Metohiji ima, može da ima i uvijek će imati oslonac u srpskoj državi, rekao je Vučić. On je najavio da će iduće godine težiti povećanju kosovskog dodatka kako bi bilo više srpske djece. Govoreći o pismima koje mu je uputio predsjednik SAD-a Donald Trump, Vučić je kazao da je Trump pokazao želju da problem Beograda i Prištine bude riješen, kao i da je američki predsjednik prvi put rekao da se gleda da se napravi neka vrsta kompromisa. Vučić je naglasio da jedino ne misli da je u tom pismu tačno da su Beograd i Priština blizu kraja nekog dogovora, jer to nije tačno. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Crnogorsko-Primorski Amfilohije, izjavio je da je bezumno da se u Crnoj Gori, koja je sekularna država, vlast miješa u crkvena pitanja. Mitropolit Amfilohije rekao je da država Crna Gora treba da poštuje Srpsku pravoslavnu crkvu. Rekao je da za crkvu nema ni Grka, ni Jevreja, ni Kineza, ni Japanaca, ni Rusa, ni Amerikanaca, ni Srba, ni Crnogoraca, nego samo Isus Hristos i oni koji su sabrani oko njega. To je crkva Hristova, takva je ona bila kroz vjekove i takva će ostati dok je svijeta i vijeka. Mnogi su se otuđili od crkve jer su htjeli da upravljaju crkvom, rekao je mitropolit. On je naveo da je vlastoljublje Carigradskog patrijarha dovelo do podjela koje su katastrofalne za budućnost Ukrajine i svih slovenskih naroda, ali i za sveukupno pravoslavlje, prenosi mitropolija Crnogorsko-Primorska. Vlastoljublje je najopakija bolest u svim zajednicama. Ono je u rimokatoličkoj crkvi bilo dogma kroz vijekove, a u pravoslavno iskušenje, rekao je mitropolit Amfilohije nakon svete službe u crkvi Svetog Nikole u Bandićima kod Podgorice.
U najmanje 4 grada i jednom okrugu u Kini lokalne vlasti su zabranile proslavu Božića. Iako se ovaj hrišćanski praznik proslavlja kao neka vrsta potrošačkog festivala, u većem dijelu zemlje ogromne božićne jelke ukrašavaju tržne centre u Šangaju i Pekingu. Američki predsjednik Donald Trump rekao je da je telefonom razgovarao sa turskim kolegom Erdoganom o povlačenju američkih vojnika iz Sirije. Erdogan je u poruci na društvenoj mreži Twitter istakao da su se on i Trump tokom produktivnog telefonskog razgovora saglasili da pojačaju saradnju u brojnim oblastima, od trgovinskih odnosa do situacije u Siriji. Nastavljamo sa aktualnostima iz svijeta. Bivši član generalnog konzulata Rusije u sirijskom gradu Alep Vitaliji, generalov osuđen je na uslovnu kaznu u trajanju od 5 godina zbog osnivanja kriminalne grupe koja je dovodila ilegalne migrante iz Sirije u Rusiju, saopšteno je iz suda u Sankt Peterburgu. Iz pres službe suda saopšteno je da je generalov osuđen na 5 godina uslovne kazne uz period nadzora u trajanju od 4 godine. U saopštenju se navodi da je generalov radio kao menadžer snabdijevanja u generalnom konzulatu u Alepu, gdje je zajedno sa svojom suprugom poslat kanalima Ruskog ministarstva spoljnih poslova. Istražioci su otkrili da je nakon povratka u Rusiju i napuštanja radnog mjesta u ministarstvu 2013. godine generalov dobio ponudu poznanika iz Sirije da pozove strance koji žele da dođu u Rusiju. Njegovi saradnici iz Sirije, čiji identitet nije otkriven, tražili su one koji žele da dobiju ove pozivnice. Migrantima su kasnije izdate vize za poslovni put u Rusiju. Kriminalna grupa radila je skoro 2 godine i izdala više od 1000 pozivnica za strance, čime je zaradila najmanje 81.800 dolara, tvrde istražioci. Drugi članovi grupe priznali su krivicu i kažnjeni su uslovnim kaznama u trajanju od 4 i 2 godine. Albanija, članica NATO-a, slučajno je na internetu objavila osjetljive informacije o svojim istaknutim obavještajcima, objavio je Independent. Britanski list navodi da su objavljena njihova imena, koje automobile voze, koja im je operativna uloga, gdje su sve putovali, kao i svakodnevne navike, i konstatuje da bi Albanija zbog ovoga potencijalno morala da snosi posljedice. Podaci o njihovim platama i troškovima, kako tvrdi list, objavljeni su na sajtu Albanskog ministarstva financija i otkrivaju detalje u vezi sa prihodima obavještajne službe, uključujući i lokacije oficira na terenu, isplate gotovog novca, pa čak i gdje idu kod zubara. Izvještaj pokazuje imena i brojeve identifikacionih dokumenata agenata službe, poznate kao Šiš, koja djeluje u Albaniji izvan zemlje, uključujući dvojicu koji imaju osjetljive pozicije u sjedištu NATO-a u Briselu. Otkrili su imena najmanje 8 istaknutih albanskih operativaca, angažovanih u Belgiji, Grčkoj, Italiji, Makedoniji, kao i na Kosovu. List navodi da su zvaničnici Šiš priznali i osjetljivost tih podataka. Jedan od zvaničnika je rekao da je princip takav da sve što radi agencija treba da bude tajna, ali da treba poštovati sva pravila i propise. Da bi stigao da isporuči ovogodišnje božićne poklone djeci širom svijeta, Deda Mraz je krenuo na put, a ispratili su ga pomoćnici iz njegovog doma u Laponi. Porodice su se okupile sinoć na -22 stepena, tamo gdje se nalazi dom Deda Mraza, a pomagači su mu priredili ispraćaj u vidu predstave sa pjesmama i plesom kako bi mu poželjeli srećen put, prenio je Reuters. Deda Mraz se kratko obratio okupljenima, poželivši im miran i srećan Božić prije nego što je na sankama napunjenim poklonima krenuo na božićno putovanje. Nadam se da ste svi imali sjajnu godinu. Naravno, ima mnogo stvari na svijetu koje bi trebalo da budu drugačije, rekao je Deda Mraz. Čuveni dekica dodao je da će Božić donijeti trenutak kada će svi ljudi na svijetu da se smire na kratko i provedu vrijeme sa porodicom i prijateljima. Slijedi vremenska prognoza. Tokom dana moguće slabo provijavanje snijega na planinama na istoku kao i na sjeveroistoku, dok će u ostalim krajevima biti umjereno oblačno. Na sjeveru moguća pojava susnježice ili slabe kiše. Vjetar slab do umjeren sjevernog ili sjeverozapadnog pravca, u planinama jak sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha od -1 do -5. U planinama oko -5. Ujutro malo oblačno do vedro, suvo i hladno u većini krajeva. Po kotlinama i oko rijeka moguća magla, na istoku na visini moguć slab snijeg. Tokom dana promjenjivo oblačno, u sjevernim krajevima i vedro uz dosta sunčanih intervala.
Vjetar na sjeveru i istoku slab do umjeren jugozapadnih i zapadnih smjerova, dok je u planinama na jugu umjeren sjeverni i do kraja dana u pojačanju. Minimalna temperatura vazduha od minus 3 do 1, u planinama oko minus 6 stepeni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 0 do 6, na jugu par stepeni više, a u planinama oko minus 3. Vremenskom prognozom završavamo današnju informativnu emisiju. Ekipa Herceg televizije želi srećan Božić svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti. Hvala na pažnji.